General armije, u penziji, Dragoljub Bojdanić, preminuo je danas na Vojno-medicinskoj akademiji posle kraće bolesti. Dragoljub Bojdanić bio je načelnik generalštaba Vojske Jugoslavije u periodu od 1998. do aprila 2000. godine, a tokom 2000. godine ministar odbrane Savezne Republike Jugoslavije. Rođen je 1941. godine u selu Ravni, kod Užica. Završio je Vojnu akademiju Kopnene vojske Smer Pešadija 1964. godine i Komandno-štabnu akademiju 1975. godine. Posle diplomske studije ratne veštine završio 1985. godine i stekao zvanje magistra. Službovao je u Sarajevu, Đakovici, Prizrenu, Prištini, Užicu i Beogradu. U čin generala majora prozveden je 1992. i postavljen na dužnost komandanta Užičkog korpusa.